Predsjednik mehanizma za međunarodne krivične sudove Teodor Meron izjavio je da se konačna presuda po žalbi Radovana Karadžića na prvostepenu presudu, kojom je zbog ratnih zločina osuđen na 40 godina zatvora, može očekivati krajem marta. Šta Srpska radikalna stranka očekuje od nove presude Karadžiću bilo je pitanje koje smo postavili predsjedniku Beogradskog okružnog odbora Srpske radikalne stranke Miljanu Damjanoviću. Pa niko normalan u ovoj zemlji ko želi da realno pogleda stvari ne može da očekuje od Haškog tribunala da donese bilo kakvu presudu koja je u korist interesa istine koja se dešavala tokom sukoba, ratnih sukoba 90. godina. I ta prvostepena presuda je dovoljno pokazala da sve dokaze koje iznesete i činjenično stanje svega onoga što se dešavalo nije dovoljno za jedan antisrpski tribunal. Naravno, naša želja bi bila da Radovan Karadžić dobije oslobađajuću presudu i da bude pušten, ali s obzirom da je njima cilj da treba satrati sve što je srpsko i da istorijski pravac potpuno promene, nažalost mogu da kažem da sam i ovog puta pesimista, iako u sebi u ovom trenutku ipak imam neku dozu optimizma, ali je negajim iz razloga toliko jako zbog činjenice da je Haški tribunal i do sada pokazao u svim presudima kako su Srbi prolazili. Radovan Karadžić je žalbom zatražio da prvostepena presuda bude poništena zbog proceduralnih grešaka i pogrešno utvrđenih činjenica, kao i da mu bude ponovo suđeno. Tužioci su u svojoj žalbi od mehanizma za međunarodne krivične sudove zatražili da Karadžić bude osuđen i za genocid 1992. godine i da mu kazna bude pooštrena na doživotni zatvor.